Poštovani građani Crne Gore, evo, imali ste prilike da čujete sve one kritike koje je opozicija i u snažnijem tonu saopštavala one večeri kada se birao predsednik parlamenta i kada se birala vlada na čijem je čelu gospodin Milojko Spajić. Imaju samo dva nova elementa koje se odnose na posjetu predsednika Republike Srpske Dodika, i drugi element je vezano za istorijsku, jednu od istorijskih zastava države Crne Gore, koja se nalazi u mom kabinetu. To su jedine dvije stvari, a ostalo je sve bila ona priča koju ste mogli da čujete i kada sam, kažem, bio kandidat za predsjednika Skupštine. Ja, kolegama iz opozicije, želim da citiram Stjepana Mitrovog Ljubišu, pošto su i danas željeli nekako da me ponize, da saopšte nešto drugo o meni, što ja nisam. Kanjoš Macedonović, kada je došao u Mletke, rekao je, a oni ga vidjeli, pa bili nezadovoljni, a on kaže, draga gospodo, bolji i viši odoše boljima i višima, ja ovakav jedva vas dopadam. Dakle, takav sam kakav sam, ne bih se mijenjao s nikim od vas, kao što se ni vi ne bi mijenjali sa mnom, ali bih želio, zbog građana Crne Gore, a promovisao sam ideju pomirenja u Crnoj Gori, da nekako oštre rečenice i oštre formulacije pokušavamo da izbjegavamo u budućnosti. Danas sam ja bio predmet napada, slično je bilo i na Cetinju. Evo, koristim priliku da se zahvalim građanima Cetinja, jer od onih koji su protestovali, najmanje ih je bilo sa Cetinja. Tako da je Cetinje većinski odlučilo da ne izlazi, nego da čuje šta to ima da poruči Skupština, a znate li što nije izašlo Cetinje? Pa Cetinje nije izašao kao što ne izlaze ni drugi krajevi Crne Gore, jer parlamentarna većina kojoj pripadamo 2020. godine i u tom vremenu promijenile su se tri vlade i sve tri vlade su imale podršku pobjednika od 30. augusta 2020. godine, izuzev jedne vlade koja je nekoliko mjeseca imala podršku sadašnje opozicije, one su uradile sledeće. Prosječna penzija u augustu 2019. poštovani građani, bila je 290 evra. A prosječna penzija oktobra 2023. je 425 evra, a projektovana prosječna penzija za 2024. će biti 550 evra. Znači, od 290 do 550, što je stvorila ova parlamentarna većina, što je stvorila ova vlada, zaslužuje svako poštovanje i građani to veoma vrednuju. Njih manje zanimaju ove priče, dueli u parlamentu, interesuju ih konkretna djela koja im isporučila parlamentarna većina i koje su im isporučile vlade od 2020. godine do današnjeg dana. Znamo da 70.000 penzionera u Crnoj Gori veoma su se obradovali kada su dobili onu povišicu penzija, kao što su se obradovali građani Crne Gore koji primaju plate. 2019. godine prosječna plata je bila 520 evra. Moram vas podsjetiti, poštovani građani, da 2013. godine prosječna plata je bila 490 evra. Znači, za gotovo 6-7 godina plata je prosječna porasla jedva 30 evra. A prosječna zarada u decembru 2022. godine je 727 evra, a projektovana, odnosno 2022. 727 evra, a u decembru 2023. 814 evra. Uporedite 520 evra i uporedite 814 evra, e to je rezultat rada ove parlamentarne većine i to je rezultat rada ljudi koji žele da rade za sve građane Crne Gore. Da bi to mogli da radimo, moramo da imamo mir i stabilnost u Crnoj Gori. Nemile scene u parlamentu svakako nisu dobar izvještaj koji ide prema Briselu. Mi svi vidimo Crnu Goru
u ovom parlamentu, a i preko 80% građana kao članicu Evropske unije i svi se trudimo na različite načine da pomognemo da naša zemlja što prije postane članica Evropske unije. Nisam sam zaslužen, ali sam prvi među jednakim u ovom parlamentu i u ovom sazivu koji smo uradili zajednički veliki posao. Nije su to mogli da urade mnogi prije nas, ali smo našli zajednički jezik da odblokiramo pravosuđe, da izaberemo vrhovnog državnog tužioca, poštovani građani, da popunimo sudski savjet, da popunimo tužilački savjet i to nam se vrednuje u Briselu, to nam se vrednuje na zapadu. A šta je Evropa, pošto mene po čitav dan saopštavaju moji politički oponenti, da sam ja tego vratu, da sam ja najveći problem evropskih integracija, da sam ja problem Evrope, a šta je Evropa, valjda više zna gospodin Varhelji, šta je Evropa nego što znaju kolege iz opozicije. Pa ako on i drugi ljudi u Briselu sa kojima sam razgovarao veoma vrednuju to što je uradio ovaj parlament i ja lično, onda ne vidim razloga da neko ubjeđuje građane Crne Gore kako mi navodno imamo problem sa Evropskom unijom. Naša ključna priča i ono o čemu bih volio da razgovaram u ovom parlamentu je borba protiv organizovanog kriminala i korupcije. I ja mislim da su i ovi napadi negdje rezultat onih starih političara koji danas nisu ovdje u parlamentu, koji imaju milijarde evra, koji su bili snažno spregnuti sa kriminalom, koji imaju svoje hidrocentrale, svoje banke, svoje milione, svoje sluge, koji su navikli da osiono vladaju Crnom Gorom, da im ne treba ta priča da se preispituje njihovo bogatstvo, da se preispituje njihov kriminal. Ja ništa nisam ukrao, nikoga nisam povrijedio, svakoga mogu da pogledam oči. Evo, gospodin Vuković mi je komšija, on je rekao, ja sam nistoj adresi od 6. razreda osnovne škole, tu živim. Nisam, dakle, neko ko je materijalan tip. A ovi koji su bili u mnogo gorem položaju, ne mislim na vas ovdje personalno u Skupštini Crne Gore, nego govorim onima koji pripadaju mojoj generaciji ili su nešto stariji, koji su bili gori, u goroj materijalnoj poziciji, danas gledate taj bijes, gledate to prelivanje sa stotinama miliona, da niko od njih nije otkrio ni internet, niti je dao neki doprinos ni ovoj zemlji, već što je pljačkao, švercovao cigare, švercovao drogu, švercovao oružje, ubijali se ljudi međusobno, ja očekujem da tu temu otvorimo. Prije neki dan sam odgledao jedan intervju koji uradi gospodin Mladen Stojović sa jednim od vodećih beogradskih policajaca, sada penzionerom, a nekada, mislim da se preziva Popović, jedan od najboljih policajaca koji nam je objasnio i svima, kao iskusni policajac, saopštio sva ubistva koja su napravljena u Crnoj Gori i u Srbiji. U pozadini svega je bio novac. Nije bilo ličnih uvreda, nije tu bilo nesporazuma što je neko nekoga opsovao ili neko nekoga dotekao. Nego ako uđete u nečiji novac, ako uđete u poslove kao što su bili šverc nafte, šverc kafe, šverc droge, šverc cigara, onda su se međusobno ubijali i nije bilo granice koje nisu bili spremni da pređu. Dakle, ta opasna kriminalna struktura i danas pokušava da kontroliše pojedine političke stranke. Pokušavaju da kontrolišu pojedince. Pokušavaju da preko iznajmljenih analitičara, novinara i političara koji se sada nalaze i među opozicionim strankama, da pomoću njih prenesu priču na teren o je li ovaj četnički vojvoda, je li ovaj tego vrat u evropskim integracijama i pored sjajnih rezultata koje pokazujemo, je li ovaj problematičan ovako, je li nosi naočare, ne nosi naočare, je li debeo ili je mršav. A ovamo, kada sve pažljivo izanalizirate, sagledate njihovo materijalno stanje, vidite da se oni boje sa suočavanjem sa pravdom. Mnogi od njih se boje tog suočavanja sa pravdom i spremni su da podignu i kuku i motiku. Samo da ne bi došlo na red da ih negdje neki tužilac pozove i da im kaže daj malo da pričam o ovom kastodi računu, o ničijoj kući, o hidrocentrali, o banci,
o kreditima, o kolateralu, to će biti vrlo zanimljivo, o kolateralu kada kupite stotine kamiona, a banci položite kolateral, keš. A onda posle ne plaćate uopšte ništa, a taj keš fino još i operete nabavljajući tu tehniku. To su teme koje treba da obilježe politički život u Crnoj Gori. Ja želim kolegama iz Evrope sad da se obratim. Nisam ja vaš lider, niti sam ja lider parlamentarne većine, niti sam to želio. Ja sam predsjednik parlamenta i oni koji su mjesecima pokušavali da predstave i pozivali vas, što bi rekao moj kolega Milan Knežević, pričali kako lijepe trepavice ima Milojko Spajić, kada su vidjeli da ova parlamentarna većina funkcioniše i da ova parlamentarna većina ostvaruje rezultate, da mi poštujemo jedni druge, da nalazimo rešenja i kada su ukapirali da ne mogu raditi ono što su prošli put uradili, da pronađu u parlamentarnoj većini nekoga, pa ga onda izdvoje, a onda pokušaju da ga prevare. Srećom, ta se vlada iščupala, pa nije bila prevarena. Ali danas, kada ova parlamentarna većina stoji čvrsto na pozicijama i dogovoru koje imamo, kada ova parlamentarna većina ispuni sve one obaveze, uključujući i rekonstrukciju vlade za koju vjerujem da će uskoro uslijediti, ja nemam nikakve sumnje da će svi ciljevi koje smo postavili, vezano i za ono sedmočasovno radno vrijeme, vezano za dostizanje prosječne plate, približavanje Evropskoj uniji za godinu dana mnogo više nego za prvih 10, nego za prethodnih 10 godina, da će to biti ona stvar koja će nas najbolje preporučiti građanima Crne Gore. Pokušavaju mene da predstavim čovjekom prošlosti građani Crne Gore, vi vidite ko priča o prošlosti i čujte ko priča o budućnosti. I samo po dijelima sudite. Samo po dijelima sudite. A te kampanje, one se dešavaju u svakoj zemlji, pa i Crna Gora u svom parlamentu. Ovo je mjesto demokratije. Moramo svi biti strpljivi, kao što sam ja danas strpljivo slušao kritike na moj račun. Moramo biti svi strpljivi, moramo biti tolerantni, jer jedino kroz te različitosti možemo graditi budućnost Crne Gore. Poštovani građani, evo i ova tačka dnevnog reda privodi se kraju. Vidjet ćemo kako će se poslanici izjasniti. Tajno je glasanje, imat ćemo priliku da se uvjerimo da li predsjednik parlamenta ima podršku parlamentarne većine. Ja ne tražim podršku od opozicije. Čuo sam vas što govorite. Da li ima podršku parlamentarne većine ili nema, to ćemo vrlo brzo saznati. U svakom slučaju, svima hvala.